Većina provala događa se preko dana dok stanari nisu kod kuće. Provalnici većinom spontano procjenjuju rizik i postojeće prepreke. Put ih skoro uvijek vodi prema prozoru ili balkonskim vratima. Za provalu standardnog prozora u nekoliko sekundi potreban je samo sasvim običan alat. Rezultati su poslije vidljivi u novinama. Žrtvama uz nestanak ukradenih stvari često ostaje puno veća šteta uzrokovana vandalizmom. Uz to dolazi i do psihičke štete na osnovu činjenice da je stranac bio u njihovom domu. U takvim slučajevima nastupa mako. Mako protuprovalni okovi znatno smanjuju rizik. Dok standardni prozor može svega nekoliko sekundi pružiti otpor, prozor opremljen Mako IS sigurnosnim okovom provalnicima znatno otežava rad. IS inteligentna sigurnost. Ispitani i naknadno ugradivi okovi prikladni su za sve vrste profila i dimenzije elemenata. Posebno djelotvoran jest Mako IS sigurnosni rotirajući zatvarač. Za njegovo svladavanje provalniku treba previše vremena, stoga u većini slučajeva dolazi do prekidanja pokušaja provale. Dodatnu sigurnost pružaju zaključavajuće Mako Trezor prozorske ručke. Osjećati se sigurno 24 sata dnevno. Mako, okovi za prozore i vrata.